Pa evo, kao i prethodnih godina, i ove godine smo uzeli učešće na sportskim igrama u Aziji koji se održavaju za osobe sa poteškoćama u razvoju u Sarajevu. Ove godine smo malo ozbiljnije pristupili samim treninzima i pripremama za spomenute igre. Direktorica Melina Ugarak zaista nam je omogućila vrhunske uslove, tako da smo prije samih odlazaka na igre imali obezbijeđenu opremu, imali smo obezbijeđene uslove za treninge, za sportove u kojim smo se i takmičili. Tako smo uzeli učešće u različitim sportovima, atletika, kuglanje, plivanje, stoni tenis i mat program. To je program za osobe koje imaju najteže motoričke poremećaje. Osvojili smo stvarno veliki broj medalja, impozantan broj mogu da naglasim. Između ostalog, to su dvije zlatne medalje, nekoliko srebrnih, bronzanih medalja. Bilo je tu i četvrti i peti mjesta koje su medalje izmakle za dlaku, što bi se reklo. Svemu mi smo vrlo zadovoljni. Prvenstveno, naravno, nikad nam nije bio cilj osvajanja nekih medalja, ali kad dođu djeci je to ipak neka satisfakcija za sam put, svoj rad koji su u tom periodu pripremljeni samih takmičenja, da dobiju neko priznanje za svoje zasluge. Prvi cilj je uvijek bio socijalizacija, druženje, uključivanje samih roditelja u organizaciju, da sa djecom vježbaju kod kuće. Dosta naših korisnika je steklo dosta finih prijateljstava iz susjednih nam, jer je regionalno takmičenje iz susjednih zemalja. Stvarno je bilo jedna prelijepa organizacija, jedno prelijepo takmičenje. Naravno, i sljedeće godine mi planiramo sljedeće godine ćemo, ako Bog da, bar imamo u planu to da dignemo još na veći nivo, da što više uključimo naših korisnika, kako djece, tako i odraslih iz dnevnog centra Visoko. Bitno je naglasiti, naravno, da nije učestvovalo samo djeca i odrasli iz dnevnog centra Visoko, nego je bilo na principu kompletne javne ustanove Zeničkog Dobojskog kantona, tako da smo imali učesnike iz Župća i Zenice. I oni su ostvarili vrhunske rezultate, odlično su se uklopili sa našim korisnicima iz Visoko, koji već godinama učestvuju na tim igrama, i ako Bog da, sljedeće godine se nadamo još većem broju medalja, još super dobroj organizaciji i druženju za svu djecu.